Opet, sutra, neću sutra doći, ali za koji dan ću doći. Onako, ajde Bog, ajde. Sretan vam Božić. Ajde, čujemo se a sutra. A novu godinu se vidimo. Ja volim te. Volim te. Ja volim te. Volim te. Ajde. Bog, sretan Božić. Sretan da vas snimim. Ajde, daj, jesu. Evo ga, idem ča. Bog. Bog.